Ne, posebno ne teritorijalnih pitanja. Smatram da granice srpske državnosti unutar Jugoslavije ili izvan Jugoslavije, ukoliko Hrvati i Slovenci odluče da Jugoslavija prestane postojati, mogu samo biti one granice koje su međunarodno priznate. A jedine međunarodno priznate granice srpske državnosti su granice propisane Londonskim paktom iz 1915. godine, kojim su zapadni saveznici srpskom narodu garantovali teritorijalno proširenje, ujedinjenje svih srpskih zemalja i vaskolikog srpstva, imajući u vidu ogroman srpski doprinos opšte savezničkim naporima u Prvom svjetskom ratu. A to znači... da se u granicama srpske federalne jedinice ili srpske države moraju naći ne samo teritorija današnje takozvane uže Srbije, nego i Vojvodina, Kosovo, Metohija, Makedonija, Crna Gora, Bosna, Hercegovina, Dubrovnik, Dalmacija, Lika, Banija, Kordun, Istočna Slavonija i Baranja.